Hrvatske narode, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice i prvaši, evo, zovu me prvaši domoljubi i kažu da je neki dan na Hrvatskoj radioteleviziji bilo Prkačin dodjeljuje medalje boksačima. Nisam znao da je u Hrvatskom boksačkom savezu i da su ga predstavili kao generala u miru. Prkačan nikad nije dobio nikakvi čin, nema čina generala, ali on se lažno predstavlja da vi mislite kako je on general. Na taj način dobiva političke bodove i da glasate za generala. Ja sam prije mjesec dana uputio pismo Ministarstvu obrane da mi odgovore da li je Prkačin general ili nije. Nisam dobio odgovor, nego su mi jednostavno napisali da se javim i da pitam Hrvatski sabor. Što Hrvatski sabor s tim ima? Nema ništa. Ali nisu mi mogli odgovoriti, pa su jednostavno odgovorili, a nisu odgovorili. Znaju oni jako dobro da Prkačin nema nikakvi čin generala. Ovom prilikom pozivam Antu Prkačina da se prestane lažno predstavljati jer je to kazneno djelo, i pozivam Antu Prkačina da javno pokaže odluku Hrvatske obrambenih snaga, znači Hrvatske vojske, ko je njega imenovao, kada je dobio čin hrvatskog generala. Ako on to javno pokaže, evo ja javno kažem, ja ću mu se ispričati. Ali ja znam da on to nema. Zato hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, ovih dana čujem i prije nekoliko tjedana sam čuo kako on dogovara sa HDZ-om preko Ante Sanadera da će se kandidirati ispred stranke Hrvatsko bilo u 9. izbornoj jedinici i da će njemu HDZ pomoći da ponovno uđe u sabor, Hrvatski sabor. I za koga će onda dizati ruku nego za Plenkovića, Pupovca i za HDZ. Znam da si jako dobar sa Pupovcem, znam da ide na njihove javne tribine, da ga pozivaju kao gosta, a onda glumi nešto u vezi Srba, glumi protiv Pupovca, a s njim si je jako dobar prijatelj. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, nemojte nasjedati na nikakve prevare, nemojte nasjedati na izborima da zaokružite lažnog generala Antu Prkačina. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, autohtona Hrvatska stranka prava je časna stranka pravaška i pozivam vas da na izbore izađete i da zaokružite autohtonu Hrvatsku stranku prava Dražen Keleminec. Također, Hrvatsku moramo osloboditi i Hrvatsku ćemo osloboditi zajedno s Isusom Kristom, ali bez borbe nema slobode. Još na kraju, nikad nam ta banda udbaška, komunistička, velikosrpska, kosovska udbaška neće zabraniti naš pozdrav Boki Hrvati, za dom spremni, Hrvatska Hrvatom, a ja se odjavljujem s našim pozdravom za domovinu spremni.